Odmah treba napomenuti da S-300V4 nije samo redak, već jednostavno crvena knjiga protiv vazduhoplovni raketni sistem u Ruskoj Federaciji. Njihov tačan broj varira od izvora do izvora, počevši od samo dva diviziona za celu Rusku Federaciju. Ali generalno planovi Kremlja su bili da formira samo jednu protivvazduhoplovnu brigadu S-300V4 u svakom vojnom okrugu, a Ruska Federacija je imala četiri, a sada pet vojnih okruga, prema ažuriranim planovima bit će još dva nova, Moskva i Leningrad. Poznato je da je prve komplekse S-300V4 primila 2015. godine, novostvorena 77. zasebna raketna protivvazduhoplovna brigada koja pripada Južnom vojnom okrugu, ali uprkos izjave o potpunom prenaoružavanju 2014. godine, Ministarstvo odbrane Ruske Federacije je navelo da je predat brigadni komplet koji se sastoji od tri baterije, svaka sa šest lansera, jednom stanicom za navođenje rakete i vozilima za podršku. Istovremeno, divizion obuhvata jedno komandno mesto i dva radara kružnog i sektorskog osmatranja. Zatim je novoformirana 38. protivvazduhoplovna brigada Istočni vojni okrug dobila brigadni komplet S-300V4. Planovi za 2023. uključivali su naoružavanje jedne od brigada Zapadnog vojnog okruga, najverovatnije će protivvazduhoplovne brigade u Ruskoj Federaciji dobiti samo po 1 do 1,5 divizion S-300V4 u odnosu na planiranu formaciju, iako je u planovima za period od 2011. do 2020. Ruska Federacija planirala da dobije 9 brigadnih kompleta. Ovako slaba dinamika prenaoružavanja na S-300V4, čak i uprkos činjenici da se radi o modernizaciji postojećeg S-300V, objašnjava se činjenicom da košta mnogo više od S-400. Takođe, treba napomenuti da je S-300V, uprkos sličnom indeksu kao S-300P, zapravo poseban paralelni razvoj čiji je glavni cilj u SSSR-u bila potreba za sredstvom protivraketne odbrane za kopnene snage. S-300V4 je naoružan modernizovanim protivvazduhoplovnim raketama 9M82MV i 9M83M sa deklarisanim dometom presretanja aerodinamičkih ciljeva do 400 km, odnosno do 200 km. Upravo njima Ruska Federacija dodaje i mogućnost presretanja balističkih projektila. Ali činjenica je da on ne implementira kinetičko presretanje, a po svojoj tehnologiji nije otišao puno dalje od GMT za Patriot PAC-2, za koji je takođe obznanjena mogućnost presretanja balističkih ciljeva. Uništavanje ili oštećenje svakog sistema PVO S-300V4 predstavlja više nego značajan gubitak za Rusku Federaciju, koji oni ne mogu da popune u bliskoj perspektivi. Šta više, prema nepotvrđenim informacijama, Ruska Federacija je uklonila starije komplekse S-300V sa spornih ostrva Kurilskog grebena, a kako se kasnije ispostavilo, upravo se radilo S-300V4 iz sastava 38. protivvazduhoplovne brigade.